Članice udruge Europa Dona okupile su se u Krapini kako bi obilježile 20. obljetnicu djelovanja te iskazale povezanost udruge i Krapinsko-zagorske županije. U mjesecu smo borbe protiv raka dojke, takozvanom ružičastom listopadu. U mjesecu smo i kada želimo čestitati udruzi Europa Dona 20. rođendan. Prije svega moram napomenuti da je to udruga koja svih 20 godina sa izuzetnom brigom vodi računa o svim oboljelima od raka dojke, a prije svega na preventivni način, znači svih 20 godina zapravo informiraju, educiraju, upozoravaju i motiviraju žene na ono što je najvažnije, na preventivne preglede. Stoga prije svega želim čestitati svim članicama i članovima, ali članicama prije svega udruge Europa Dona, njihov rođendan, zaželjeti im puno sreće i puno uspjeha u radu, a Krapinsko-zagorska županija sve ove godine zaista izuzetno uspješno surađuje sa udrugom u mnogim preventivnim aktivnostima, pa tako evo i u ovom mjesecu pridružili smo se kao pokrovitelji obilježavanja njihovog rođendana, ali i obilježavanja mjeseca borbe protiv raka dojke. Europa Dona Krapina neprofitna je udruga za borbu protiv raka dojke koja kontinuirano radi na podizanju svijesti žena o raku dojke, promiče edukaciju, rano otkrivanje i senzibilizaciju javnosti, ali i skuplja sredstva za istraživanje same bolesti. Udruga Europa Dona djeluje od samoga početka preventivno. Dakle, mi želimo senzibilizirati žensku populaciju da treba zdravlje čuvati, da treba raditi preventivne preglede i da se odazovu na svako naše, mislim na svaku našu akciju za prevenciju. Prije svega to je bilo u početku mamografski, pokretni mamograf i mamografski pregledi u Krapini koje smo radile dok nije Vlada Republike Hrvatske usvojila nacionalni program koji je od 2006. Tada smo mi nismo više organizirali mamografske preglede nego ultrazvučne, s obzirom da je struka rekla da je ultrazvučni pregled za mlađe žene u stvari pravi prevencija i samo pregled dojke za mlađu populaciju. Dakle, imali smo projekt Mama i ja, to je bio projekt koji je išao po školama županije gdje su se mlade djevojke educirale o samopregledu dojke. Eto, uglavnom i ova danas naša mala akcija, da tako velim, je sa ciljem da bi upozorili javnost na problem, veliki problem raka dojke i na vrlo veliku važnost njezinog ranog otkrivanja, jer ukoliko se rak dojke otkrije na vrijeme, to znate da u 90% slučajeva potpuno izliječe. Zamjenica župana Jasna Petek istaknula je da je Krapinsko-zagorska županija jedna od najuspješnijih u Hrvatskoj po postotku odaziva žena na preventivne preglede. Od raka dojke u 2020. godini u Republici Hrvatskoj umrla je 722 žene su umrle, a u Krapinsko-zagorskoj županiji 21 žena, što predstavlja 33 umrle na 100.000 stanovnika. To je, bez obzira na sve akcije koje se provode, još uvijek mnogo. Inače, rak dojke je najčešći oblik zloćudne bolesti kod žena u Republici Hrvatskoj, a što se tiče smrtnosti, on je na trećem mjestu nakon raka pluća i kolorektalnog raka. Ono što bih željela napomenuti i upozoriti i danas, kao što upozoravamo zapravo cijeli mjesec pojačano, to je da od 2006. godine postoji nacionalni program prevencije raka dojke u koji su uključene žene od 50. do 69 godina života, a za cilj tog nacionalnog programa je smanjiti smrtnost raka dojke u žena za 25%, naravno uz jedan preduvjet, a to je da je 70% žena se zapravo odazove na taj preventivni program. Stoga i ja evo danas pozivam sve žene koje dobe na kućnu adresu poziv da se jave na preventivni pregled dojke, da to učine, jer upravo taj pregled im zapravo možda može značiti život. Ja bih samo ponovio nešto od onoga što je rekla gospođa Buconić, a to je da je izuzetno bitno da se bolest evidentira na samom početku, jer je 90% mogućnost
izlječenja. I to je zapravo, bi trebala biti najveća moguća motivacija za sve žene, da kada stvarno dobe taj poziv na kućnu adresu, da se odazovaju u preventivnom pregledu, jer praktički same odlučuju o svojem zdravlju. Takva mogućnost kad se pruža, a organizirana je kroz zdravstveni sustav, onda ju jednostavno treba iskoristiti, treba ju prihvatiti sa oba dvije ruke. Jer kod nas imamo taj privilegij da na našem prostoru čak dvije zdravstvene ustanove i specijalna bolnica za medicinsku rehabilitaciju Krapinske Toplice i opća bolnica Zabok, bolnica hrvatskih veterana, pruža tu vrstu prijedloga u koordinaciji sa Zavodom za javno zdravstvo. I u krajnjoj liniji rezultat i toga se vidi, jer smo mi u prevenciji odazivanju na preglede iznad prosjeka Republike Hrvatske, a po broju umrlih ispod prosjeka Republike Hrvatske. I to zapravo još jedan put treba naglasiti, da bi trebala biti ona stvarna motivacija da se svi uključe. U sklopu proslave 20. godišnjice djelovanja, Udruga Europa Dona organizirala je u kinu Krapina humanitarnu projekciju filma Sasvim obična ljubav. Prihod od prodanih ulaznica namijenit će se prevenciji i ranom otkrivanju raka dojke za ultrazvučne preglede mlađe populacije žena.